Brod je dobio predškolsku ustanovu Bijeli anđeo, koju je skoro 90% finansirala vlada Republike Srpske. Svečanu traku presjekla je predsjednica Republike Željka Cvijanović. Nakon broda Cvijanovićeva je posjetila porodicu Savković u Derventi, u kojoj odrasta 8 mališana. Obdanište u Brodu rekonstruisano je i obnovljeno. Biće od velike pomoći za djecu predškolskog uzrasta, ali i njihove roditelje. Možemo početi sa radom, dobili smo rješenje od ministarstva, ali obzirom na epidemiološku situaciju pratimo uputstva javne zdravstvene ustanove Instituta za javno zdravstvo. Za ovaj objekat vrijedan 104.000 maraka vlada Srpske izdvojila je skoro 90% sredstava, ostalo opština Brod i UNDP. Ja sam zaista neizmjerno zahvalna ovdje i načelniku i njegovim saradnicima, sjajnom jednom timu lokalne uprave koja se i znala izboriti za ono što su važni projekti za Brođane, koja se znala izboriti za to da pokaže važnost tih projekata. Ja ću reći da je na području opštine Brod oko 15 miliona maraka u toku investicije, neke su pri kraju, neke su na početku, neke u sredini, bez koje ne bi bile ni blizu da nije podrške vlade Republike Srpske. Supružnici Slavica i Dejan iz Dervente za 20 godina braka podigli su 8 djece, stambeno su zbrinuti i imaju vlastiti biznis. Sa tim kako funkcionišu sa 5 sinova i 3 kćeri upoznali su predsjednicu koja im je bila u gostima. Pa dobro, mora biti neko ko vodi računa, ko je Viber grupa koja se ujutru daje upute ko šta radi, to se ispunjava i funkcioniše. Morate malo biti odgovorniji, malo na neki način strožiji. Dosta puta sam rekla da mi je teže bilo kad smo imali 2 djece prvo nego njih 8 sad. Sad kad su oni svi pristizali, jedan drugima pomažu, organizujemo se tako da nemamo poteškoća. Nasmijani, veseli, lijepo vaspitani, oduševili su predsjednicu. Kaže da su Savkovići svijetao primjer organizovanosti i uspješnosti. Zaista sve čestitke i srećno sam mogu reći da mi je ovo sigurno jedna od najljepših posjeta tokom mog cijelog životnog radnog vijeka, da sam se našla ovdje i podijelila s njima evo i ljubav ovog doma i ugodnost koju ova porodica definitivno garantuje i podrška ovim divnim ljudima. Ponosan je na njih i prvi čovjek Dervente Milorad Simić, kaže da i on potiče iz višečlane porodice i dobro razumije život u njoj. Ovo je više od igre. Ovdje je sve poredano i jedni druge drže i onda se ja sjetim sebe koji sam 12. dijete, ja sam jako sretan čovjek što sam to. A onda vidim sreću u očima ove djece. Kao znak pažnje predsjednica i načelnik uručili su im prigodne poklone, a ni Savkovići nisu ostali dužni. Kažu da im je čast što su ugostili predsjednicu, pa su joj pripremili darove.